Al Dahra je prošle godine izvezla poljoprivrednih proizvoda u vrednosti od 800 miliona dolara i spada u jednu od najvećih kompanija u oblasti agroindustrije na svetu, jer oni se ne bave samo poljoprivrednom proizvodnjom, nego imaju i ogromnu mrežu trgovine. I to je jako važno i za sve srpske poljoprivrednike, jer osim što će se baviti poljoprivrednom proizvodnjom u Srbiji, ja sam siguran da će oni da se pojave na tržištu kao jedan od pouzdanih kupaca viškova poljoprivrednih proizvoda od naših poljoprivrednika i da ćemo u narednom periodu, zahvaljujući ovoj investiciji, postići i veće prinose u Srbiji, ali i mnogo veći izvoz iz Srbije poljoprivrednih proizvoda. Mi smo se danas konkretno dogovorili da predogovor koji je potpisan u Abu Dhabiju 13. januara dobije i svoju konačnu formu. Mi u februaru planiramo da potpišemo međudržavni sporazum, generalni, između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata o saradnji u brojnim oblastima, od kojih će jedna biti oblast poljoprivrede, što će biti pravni osnov za zaključivanje konačnog komercijalnog ugovora sa Al Dahrom, a cilj je da se on zaključi u toku marta meseca.